gradu Požarecu dodeljena plaketa Najhumaniji grad u 2016. godini. Početak remonta bloka A1 u termoelektrani Kostolac A označuje start remontne sezone u termosektoru ogranka TK Kostolac. U petak prepodne suvo i toplo od sredine dana na oblačenje. Crvenom krstu Požarevac je na svečanom prijemu povodom obeležavanja 14. juna Svetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi, održanom u Crvenom krstu Srbije, dodeljeno najviše priznanje iz oblasti dobrovoljnog davalaštva krvi. Plaketu za najhumaniji grad u 2016. godini uručio je dr. Meho Mahmutović, državni sekretar Ministarstva zdravlja, koji je ispred Požarevačke organizacije Crvenog krsta primio Novica Savić, novinar RTS-a i višestruki dobrovoljni davalac krvi. Sa dostignutim nivom davanja krvi od 6,63% u odnosu na broj stanovnika, grad Požarevac je još jednom proglašen za grad sa najhumanijim stanovništvom, a Crveni krst Požarevac za najuspešniju organizaciju u Srbiji za omasovljenje i organizaciju akcije dobrovoljnog davanja krvi. Hvala svim našim dobrovoljnim davaocima krvi koji podržavaju našu borbu za svaku jedinicu krvi i svaki život, doprinevši da na taj način grad Požarevac 6 godina za redom ponosno nosi epitet najhumanijeg grada u Srbiji, kaže se u saopštenju Gradskog odbora Crvenog krsta Požarevac. Remont će obezbediti da u narednom periodu bloka A1 radi uz visok stepen pouzdanosti. Početak remonta bloka A1 u termoelektrani Kostolac A 3. maja označuje start remontne sezone u termosektoru ogranka TK Kostolac. Remont će obezbediti da u narednom periodu blok A1 radi uz visok stepen pouzdanosti, rekao je Branko Cvejić, glavni inženjer održavanja termoelektrani Kostolac A. Svi izvođači radova izabrani su u otvorenim postupcima javnih nabavki, a blagovremeno su urađeni i poslati izveštaji o dodeljivanju ugovora pre početka remonta bloka A1. Realizacija svih poslova odvija se planiranom dinamikom, urađena su ispitivanja, tako da se nismo susreli sa nekim nepoznanicama i nepredviđenim aktivnostima. Realno je očekivati da se remont bloka A1 završi u predviđenom roku uz visok kvalitet radova, što omogućava da se postrojenje vrati u projektno stanje. U Malom Crniću održana je 9. sednica Skupštine opštine. Odbornici su razmatrali program kontrole smanjenja populacije pasa i mačaka na teritoriji opštine Malo Crniće. Razmatrali su kadrovski plan o izmenama i dopunama kadrovskog plana organa opštine Malo Crniće za 2017. godinu. Donete su odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Malo Crniće za 2017. godinu. Prvi rebalans, kao i odluke o završnom računu budžeta opštine Malo Crniće za 2016. godinu. Raspravljalo se o prihodima i o rashodima, tako da ukupno raspoređeni prihodi budžeta su kako 330 miliona i preneta sredstva u iznosu od 107 miliona, tako da su prihodi 418 miliona dinara, a rashodi 310 miliona za 2016. godinu i ostvarenje budžeta za 2016. godinu je u iznosu od 74,13%. Završni ispit male mature traje 3 dana. U sredu 14. juna održan je test iz srpskog jezika, u četvrtak je test iz matematike, dok će u petak osmaci polagati kombinovani test – biologija, hemija, fizika, istorija, geografija. Na svakom od 3 testa učenici maksimalno mogu osvojiti po 10 poena. Bodovi sa testa sabiraju se sa bodovima na osnovu uspeha na kraju 6., 7. i 8. razreda i čine osnov za rangiranje učenika za srednju školu. Na osnovu opšteg uspeha u osnovnoj školi učenici mogu imati maksimalno 70 bodova, a bodovanje se obavlja tako što se uspeh na kraju 6. razreda zaokruži na 2 decimale, pomnoži sa 4, a opšti uspeh na kraju 7. i 8. razreda pomnoži sa 5. U toku je sprovođenje projekta Ekologija nema alternativu u Krepoljinu.
Ekološko društvo Studenac iz Krepoljina u saradnji sa Nacionalnom službom zapošljavanja sprovodi projekat Ekologija nema alternative u okviru javnih radova kao mere aktivne politike zapošljavanja. Na osnovu sprovedenog javnog konkursa, društvo ekologa iz Krepoljina uposlilo je određeni broj radnika nezaposlenih lica sa evidencije nacionalne službe, koji su po rečima predsjednika društva Vladana Miloševića angažovani na poslovima uređenja naselja. Konkretno radi se o uređenju javnih površina, uređenju rečnih tokova, mislimo na rečni tok Krepoljinske reke i reke Mlave. Imamo predviđeno par akcija baš na samoj reci Mlavi, u Čvarincu, izletište Čvarinac kod manastira Gornjak. Imamo ovde, baš gde se sada nalazimo, uređenje ovog kompleksa šume, ove borove šume koje je bilo prilično zapušteno, a nalazi se tu u samom centru naselja i neposredno u okruženju ovog sportskog kompleksa. Također smo radili na već sprovedena akcija sađenja cveća na više bitnih lokacija na javnim površinama u naselju. Sam konkurs je dakle odobren, teče od 1. maja, znači radovi su započeti 1. maja, traje 4 meseca, uposleno je 6 radnika od nezaposlenih lica. Dakle, oni su sad naši radnici, primaju plate, rade po ugovoru o privremenim poslovima i mogu da kažem da je ovo jedna izuzetno dobra ekipa, imali smo mi ranije takvih akcija, ovo je ovako baš fina ekipa i lepo, efikasno rade, tako da nema nikakvih problema. Planiramo da pored toga što oni rade kroz svoj taj projekat, da se i ekološko društvo uključi u nekoliko akcija gde će, dakle, da se uključe i članovi ekološkog društva. Konkretno mislimo na organizovanje jedne veće akcije u Čvarincu i jedne akcije ovde u ovoj borove šumi i možda nešto na uređenju Krepoljinske reke. Pored pomenutog, sprovedeni su još i edukacija i obuka radnika, o čemu je govorila Mikica Petrović, lice zaduženo za sprovođenje obuke. Naime, oni su stekli neka osnovna saznanja o značaju reciklaže, o selektovanju otpada, zatim o štetnosti, načinima suzbijanja ambrozije i takođe o nekim osnovnim elementima hortikulture. Dakle, eto, napravili smo tu neke male lejce, krugove, uglavnom je to uspešno i realizovano. Obuka je danas završena, on će dobiti sertifikate, tako da sve skupa smatram da je realizacija izuzetna. A isto tako je važno, što je možda i već napomenuto, ove godine obeležavanja velikog jubileja, dakle dve decenije od kada Ekološko društvo Studenac Krepoljina ovde na ovim prostorima deluje, pa čini mi se da je ovo negde kruna tog delovanja, konkretna realizacija i uređenje naselja i ne bi bilo loše da se i meštani uključe malo više, da prosto poučeni ovim nekim iskustvima i aktivnostima i sami ispred svojih dvorišta, pored svojih mostova, pored reke, korov i ostalo nepotrebno uklone, pa bi na taj način verovatno svi zajedno doprinjeli mnogo lepšem i boljem izgledu Krepoljine. Mikica Petrović takođe je iskazala i svoje viđenje same akcije. Pa ono što je najlepše što ovde danas vidimo, to je velike površine posađene cvećem, negde preko 500 sadnica. Ovih divnih biljčica je zauzelo mesta na javnim površinama Krepoljina, što je negde zaista veliki i značajan moment i iskreno želim da pohvalim sve ove ljude koji su jako vredno i marljivo radili i na drugim poslovima, dakle uređenja, čišćenja, delova naselja, pored mostova i tako dalje. Ekološko društvo je inicijator uvek ovakvih aktivnosti, kao što rekoste. Ovaj put je ta realizacija baš konkretna i zahvaljujući projektu na koji smo prošli, dobili ove radnike, smatram da će učinak biti značajan. Zaposleni su izrazili zadovoljstvo što im je pružena prilika da rade, ali i da zarade. Radimo već mesec i po dana na čišćenju terenja, sadljenju cveća, čišćenju prirode, sredine, granja, otklanjanje šiblja. Dobro je za sada, 6 smo angažovani radnika. Da li ste do sada bili angažovani preko nacionalne službe? Ne, sada prvi put. A recite mi, da li vam je naporno? Ne, nije. Imamo i odmora, vremena iz odmora i za rad i sve je super. Da li ste do sada bili angažovani? Nisam do sada bila, sad mi je prvi put, ali odlično. Nije loše, ide, nije sramota, ništa da se radi kad treba.
Realizacijom projekta Ekologija nema alternative, članovi ekološkog društva Studenac daju skroman doprinos obeležavanju jubileja 20. godišnjice postojanja i rada društva, ali istovremeno kontinuirano sprovode i ostale brojne aktivnosti u cilju lepšeg izgleda naselja Krepoljin. Gradski ženski hor Barili održao koncert na trgu Štefanplac. Ovo gostovanje je realizovano u okviru Dana srpske kulture u Beču u organizaciji integracionog udruženja Fokus. Hor pod dirigentskom palicom Katalin Tasić ostavio je odličan utisak i bio je svojevrsna atrakcija kako za domaću publiku, tako i za brojne turiste u Beču. U Galeriji savremene umetnosti u Požarecu svečano je otvorena samostalna izložba slika Predraga Radoševića, kojom se ovaj mladi umetnik predstavio požarevačkoj publici po prvi put. U Galeriji savremene umetnosti u Požarecu pred velikim brojem gostiju, ali i umetnika iz raznih zemalja koje borave u gradu Požarecu i učestvuju na koloniji Ljubav i razumevanje, u organizaciji Udruženja likovnih stvaralaca Đure Jakšić, predstavio se Predrag Radošević koji već 4 godine živi i stvara u Požarecu. Izložbu je otvorio Dejan Krstić, član gradskog veća zadužen za nevladine organizacije, kulturu i informisanje, a više o umetniku i njegovom radu rekla je Julija Bašić, istoričar umetnosti. Predrag svoje crteže tretira kao slike i pokušava da nađe balans između tradicionalnog slikarstva i savremene fotografije, to sve prikaže vama večeras. Izložba se realizuje uz podršku grada Požarevca, Narodnog muzeja u Požarevcu, Udruženja mladih umetnika Čarobna pidžama i Art Distrikta. Takmičenje sa čistunkom 2016-2017. godine, odnosno sakupljanje starog papira, uspešno je sprovedeno. Najviše starog papira prikupili su učenici osnovne škole u Krepoljinu. Takmičenje osnovnih škola i vrtića u sakupljanju starog papira u organizaciji kompanije FCC zvanično je završeno. Akcija takmičenje sa čistunkom uspešno je sprovedena, a tome u prilog govori i činjenica da je odziv bio veliki, što je obrazovnim ustanovama donelo i nagrade u 2 kategorije. Rangiranje učesnika po ukupnoj količini sakupljenog papira i količini sakupljenog papira po učeniku. Učešće u akciji uzela je i opština Žagubica, a zasluženo prvo mesto pripalo je učenicima osnovne škole Jovan Šerbanović iz Krepoljina sa najvećom količinom prikupljene hartije. Akcija je sprovedena u trajanju cele školske godine 2016-2017. na nivou svih osnovnih škola i vrtića u svim opštinama gde posluje kompanija FCC. Obuhvaćen je i region Banata, to jest opština Kikinda i ostale opštine gde poslujemo. A to su opština Rača, Batočina, Lapovo, Žagubica, Žabari, Despotovac, Topola i Tutin. Kao što sam napomenula, prvo mesto osvojila osnovna škola Jovan Šerbanović iz Krepoljina. Prikupljeno je preko nekih 7 tona stare hartije i nagrada za prvoplasiranu osnovnu školu jeste 250 eura u dinarskoj protivrednosti plus iznos za količinu prikupljene hartije po otkupnoj ceni za tih godinu dana prikupljanja. Od strane kompanije FCC nagradu je direktoru škole Goranu Milinkoviću uručila PR kompanije Ana Babić i tom prilikom poželjela dobru komunikaciju i u narednom periodu. Nastavnik biologije Mikica Petrović rekla je da je na izmaku još jedna uspešno završena školska godina jer su se učenici maksimalno angažovali i kada je u pitanju nastava i kada su u pitanju ekološke i druge aktivnosti. Sa ponosom mogu da kažem da je naša škola pobednik u toj akciji. Naravno, to je velika motivacija za dalji rad u narednom periodu. Također smo 5. jun, Svetski dan zaštite životne sredine, obeležili tradicionalno sakupljanje PET ambalaže i limenki i mogu da kažem da su tu deca bila jako motivisana. 610 džakova PET ambalaže, sakupljeno je 4.500 limenki, što je ukupno veoma važno.
Ono što mislim da je poseban benefit ukupno ovih aktivnosti koje dugo godina traju, jeste da je sve veći broj ljudi, dakle roditelja, meštana, se odaziva našim aktivnostima i uključuje, tako da moja su neka očekivanja da će u vremenu koje dolazi mnogo veća pažnja da se posveti upravo toj primarnoj selekciji otpada i ukupno brizi o zaštiti životne sredine. Ono što također moram da naglasim, to je naša izuzetna saradnja sa FCC kompanijom, koja podržava i dodatno motiviše sve naše aktivnosti kroz donacije, kroz pomoć i kroz uključivanje u neku širu praktičnu perspektivu, tako da jednostavno, eto, na kraju, dakle, još jedne uspešne školske godine mogu da izrazim veliko zadovoljstvo, jer smo dosta toga uradili. Rezultati i brojke na kraju govore. Utisci učenika, učesnika u akciji također pokazuju zadovoljstvo. Ja sam Dragana Milovanović, mi smo učestvovali u ekološkim akcijama, kupili smo stare hartije, stare boce, limenke da bi sačuvali prirodu. Ja sam Sonja Milović, učestvovala sam u sakupljenju starih hartija, moja mama drži prodavnicu i sakupili smo tonu. Ja sam Miloš Alesić, volim biologiju, bio sam na takmičenju, učestvovao sam u akcijama da bi sačuvao prirodu i da bi spriječio seču šuma. Ja sam Andrijana Dragović-Životić, ja sam razredna starešina 5.1. Moje odjeljenje je sakupilo najviše hartije. Pomogla sam nastavnici Mikici u ovoj akciji tako što sam kolege aktivirala da ovo odradimo, jer ipak je ovo bila značajna akcija za sve nas. Učenici osnovne škole Jovan Šerbanović iz Krepoljina samim učešćem u akciji takmičenje sa čistunkom u organizaciji kompanije FCC u velikoj meri doprinili su očuvanju prostora u kome žive, a istovremeno su pokazali i ostalim školama kako se na najlepši način može uticati na zaštitu okoline i čuvati životna sredina. Međunarodno biciklističko takmičenje Trka kroz Srbiju počeće u petak u Požarecu, saopštili su organizatori. Iz Požareca će krenuti prva etapa koja će se voziti kružno oko grada, zatim će biciklisti nastaviti magistralnim putem ka Velikom Gradištu da bi se na kraju vratili u Požarevac. Dužina prve etape je 140 km. Početak trke je u 11 sati 16. juna, a završetak etape oko 14 sati. U subotu 17. juna biciklisti će krenuti iz Požarevca u 10 sati ka Avali, koja je cilj druge etape. U petak prepodne suvo i toplo, od sredine dana na oblačenje koje će zahvatiti severne i zapadne krajeve, do kraja dana proširit će se na cijelu zemlju, uslovljavajući pojačan vetar, kišu, pljuskove i grmljavinu. Za dane vikenda preovlađivaće oblačno, hladnije, mestimično za kišom, pljuskovima i grmljavinom.